Tvrđave su se na Petrovaradinskoj steni gradile od praistorije. Poslednja, ova na koju danas odlazimo, počela je da se zida 1692. godine. Građena je 88 godina sa jednim ciljem, da se Habsburgska monarhija zauvek reši napada Turaka Osmanlija, porazi ih i protera iz ovih krajeva. 1694. i 1716. Habsburzi su se odbranili i tako tvrđava postaje najvažniji deo južne granice monarhije. Zahvaljujući tome, uspešno se razvijaju Petrovaradin i Novi Sad. Kada Turci u 19. veku definitivno odlaze odavde, tvrđava postaje veliki vojno-administrativni centar sa svim rodovima vojske, špijunskim centrom za kontrolu Balkana i centralnim zatvorom. Posle Prvog svetskog rata, srpska vojska ulazi u tvrđavu. U Drugom ratu u njoj su bili Nemci i Ustaše, od 44. partizani, a od 1948. godine tvrđava je proglašena kulturno-istorijskim spomenikom, s tim što je petina tvrđave ostala u vlasništvu vojske Jugoslavije, a kasnije Srbije. Posle toga počinje njeno oplemenjivanje. Otvaraju se hotelsko-ugostiteljski objekti, istorijski arhiv, muzej, akademije umetnosti, najveća i najstarija stalna likovna kolonija u Evropi, likovni krug, i time tvrđava postaje turistički epicentar jugoistočne Evrope. Tvrđava zauzima 120 hektara površine. Njene zidine imaju 12.000 puškarnica, odnosno prozorčića, velikih taman toliko da kroz njih uđe malo vazduha, svetla i da bude mesta za pušku. Na četiri sprata nalazi se neverovatnih 20 km podzemnih tunela. Ovde je uvek temperatura 13-14 stepeni. Ovo arhitektonsko savršenstvo građeno je po sistemu vojnog arhitekte francuskog maršala de Vauban. Zdanje na Petrovaradinu građeno je po uzoru na francuska, koja su objedinila italijansku, špansku i holandsku školu gradnje. Građena je tako da u slučaju opsad izdrži teret od preko 30.000 ljudi, što je blizu broja posetilaca glavne bine na Exit festivalu, koji se svakog leta održava na tvrđavi i koji je jedan od najpoznatijih svetskih muzičkih festivala.